Poslanički klubovi u parlamentu Republike Srpske pripremaju predloge kandidata za ekspertski tim koji će zastupati interese institucija Srpske tokom rasprave o apelaciji Bakira Izetbegovića kojom osporava 9. januar, Dan Republike Srpske. Ustavni sud BiH raspravu je zakazao za 27. maj. Idemo do istočnog Sarajeva. Sanja, jesu li već poznati prijedlozi za ekspertski tim? Samo djelimično. Vodeća parlamentarna partija Srpske, SNSD, predložit će predsjednika Skupštinskog zakonodavnog odbora Sveta Jovanovića, potom Željka Mirjanića i vjerovatno Igora Radojčića, najavljuje šef kluba poslanika Radovan Višković. Smatra da bi u ekspertskom timu, između ostalih, trebalo da bude i poslanik NDP-a Dragan Čavić, kao i profesor pravnog fakulteta u Banja Luci Mile Dmičić. I dok se obrisi tima tek naziru Narodnoj skupštini od srpskih udruženja, stiže bez rezervna podrška u odbrani borbe za Dan Republike. Istovremeno, najavljena odluka Ustavnog suda BiH izaziva već reagovanja. Prilog Branke Kusmuk. Jedinstvo političkih partija iz Republike Srpske pretočeno u deklaraciju u odbrani Dana Republike ozbiljan je i nepokolebljiv politički stav o očuvanju temeljnog datuma Srpske. Asocijacija stvaraoci Republike Srpske, kako saopštavaju, baš kao i svi građani u Republici, sa velikom zabrinutošću prati najnovija negativna politička zbivanja u BiH, kojima je glavni vinovnik upravo Bakir Izetbegović. Hoćemo da vjerujemo da Izetbegović nije svjestan svojih postupaka i posljedica koje će proizvesti, jer kako drugačije objasniti da zanemaruje činjenicu da time zadaje snažan udarac BiH za koju se deklarativno snažno zalaže. Podsjećaju stvaraoci, ali i veterani Srpske i Izetbegovića i međunarodne predstavnike na istorijsku činjenicu da je Srpska stvorena 9. januara isključivo voljom srpskog naroda, baš kao što je i federacija stvorena voljom druga dva naroda, te da je politika nametanja volje srpskom narodu već jednom u prošlosti doživjela poraz. Stoga kao najbitnijim apostrofiraju jedinstvo pozicije i opozicije iskazano u parlamentu. To nam uljeva nadu da ćemo zadržati svoje stečene pozicije i da ćemo odbraniti ono što smo stekli. U Dejtonu je Srpska potvrdila državnopravni integritet, status, istorijsku izvornost i utemeljenje. Stoga upitnim učiniti 9. januar značilo bi i raspakovati Dejtonski sporazum. Na to upozorava i bivši sudija Ustavnog suda BiH Krstan Simić, koji tvrdi da zakon o praznicima Srpske ne vrijeđa osjećanja drugih naroda. Jednostavno, Republika Srpska je realnost. Ukoliko sud prihvati apelaciju Bakira Izetbegovića, implikacije su vrlo ozbiljne oko rešavanja pitanja unutrašnjeg uređenja Bosne i Hercegovine. Ne prejudicirajući odluku Ustavnog suda, bošnjački ekspert za ustavno pravo Kasim Trnka konstatuje da Ustav BiH ne predviđa sankcije za slučaj da Izetbegovićeva apelacija bude prihvaćena, a deklaracija parlamenta Srpske ispoštovana. Na slučaju jedna vrlo neobična situacija, kao što je, na primjer, se desilo u vezi sa slučajem Sejdić-Vinci, gdje tužilaštvo Bosne i Hercegovine pokrenulo neke istražne radnje. I nije tužilaštvo pronašlo krivca, već još jednom dokazalo paralizu pravnog poretka u BiH. Bila je to jedina istraga zbog neprovođenja odluka Ustavnog suda. Okončana je na pokušaju, a u arhivu Ustavnog suda BiH skupljeno ih je 89. Među njima odluke o vraćanju vojnih stanova prijeratnim vlasnicima, o isplati penzija po mjestu gdje su zarađene, o nestalim licima u posljednjem ratu i statusu grada Mostara. Treba li reći da je za provođenje ovih odluka bila zadužena vlast u Sarajevu i tada OHR nije reagovao. Nakon deklaracije parlamenta Srpske jeste, to srpski političari tumače dvostrukim aršinima. Treba im već konačno definitivno da i oni shvate da bilo kakve napore koje želi da upotrebe s ciljem da derogiraju značaj Republike Srpske i značaj Republike Srpske kao već sada države neće moći sigurno proći. A kako će proći još jedan u nizu pokušaja Bakira Izetbegovića da od Srpske otrgne dio nadležnosti ili izvornosti? Presuđivaće između ostalih Izetbegovićeva dojučerašnje stranačke kolege, a sada sudije Seada Palavrić i Mirsad Čeman.